Inače, evo recimo 2004. niko nije očekivao da će Porto da postane prvak Evrope, ali kada je prošao Manchestera, koji mu je dozvolio da igra njegovu igru u osmini finala, kad je Porto izbacio Manchestera, onda je bilo jasno šta će da se desi, da će Porto da bude prvak Evrope, jer imao je jednog Mourinha za menadžera, to je za šefa stručnog štaba, koji se dokazao u Portu. E sad, pošto je Mourinho učao zlju, Mourinho je napravio pakmenu grešku što je ušao u rat sa jednim Rafaelom Benitezom, menadžerom Liverpoola, sa Alexom Fergusonom, koga u Engleskoj obožavaju kao boga. On je 20 godina u Manchester Unitedu, počeo od 86. i sa jednim Arsenom Wengerom koji je 10 godina u Arsenalu i koga su digli spomenik u Londonu još za života. Znak zahvalnosti za ono što je uradio sa Arsenalom. Tako da Chelsea, dokle god je Mourinho na njegovom čelu, ne računajući Romana Abramovića, neće imati mnogo uspeha. Ni na evropskoj sceni, ni u Engleskoj. To je. Lasa, kada ima 4 slova? Na L se završava. A na L? Koliko ima slova? 5. Miguel Angel. Znači, možeš li da nam prenosiš utakmicu kad je Zvezda osvojila kup šampiona? Mogu, ali radije ne bih. A evo i zašto. Zvezda je tada imala tim ne da se brani, nego da napada. Ali Zvezda se branila kao da je čekala penale. Ljubku Petroviću ne možemo osporiti rezultat koji je postigao. Postao je prvak Evrope. Ali način na koji smo postali prvaci Evrope zaista nije na nivou Zvezdine igre i renomea. Mi smo imali tim za napadačku igru, a on se branio i samo iz tog razloga ne. Čekao je penale. Neko svesno ide da čeka penale. Da će Liverpool da ode u finale Kupa šampiona, to se je videlo i posle dvomeča sa Barcelonom. Kada je izbacio Barcelonu, onda u četvrtfinalu PSV-a gde je Rafael Benitez pokazao da je stručnjak visokog kvaliteta i kalibra. Postavio je taktiku protiv Barcelone da iako se primi gol, ne sme da se srlja, nego mudrom i pametnom igrom prvo izjednačiti, kao što se desilo u 44. minutu prvog meča na Nou Campu. A ako se može da se pobedi, može, što se i desilo u dva sjajna poteza Dicka Keita i Craiga Bellamija. U revanšu jeste Liverpool poražen, ali to je bilo nedovoljno Barceloni da prođe dalje. Što se pa te utakmice po Barcelonu tiče, tu je nastao raspad sistema, što se najbolje vidi u španskom prvenstvu, gde će Barcelona imati teške muke da odbrani prvo mesto, jer joj za petama duvaju i Real i Valencia, pa čak i neugodna Sevilla, koja, da podsjetimo, sada igra finale Kupa UEFA sa također španskim Espanjolom. 2 godine ranije isto tako je Liverpool na mišiće prošao grupu u kojoj se nalazio, gde mu je trebala u grupi pobjeda protiv Olympiakosa od 2 gola razlike da bi prošao dalje u osminu finala. Pa kad je to prošao, onda je nastradao jadni Bayer iz Leverkusena u oba meča sa po 3-1. Onda u četvrtfinalu je nastradao Juventus koji je bio zreo da primi i 7 komada u Liverpoolu, a primio samo 2. Rezultat je bio 2-1 u revanšu, hladnokrvnih 0-0 za Engleze. U polufinalu je nastradao Chelsea zajedno sa Mourinhom, da bi u finalu Liverpool naplatio Milanu sva provlačenja od 89. kada se provukao Milano iz zone magle protiv Zvezde, pa do PSV-a u polufinalu 2005. kada se također provukao na nikome znam način. E pa, negde je morala da ga stigne surova kazna. Stigla ga je protiv Liverpoola na penale. Iako je Milano imao 3 gola prednosti posle prvog poluvremena, 6 minuta paklene igre Liverpoolu je bilo dovoljno da stigne to i na penale i prestigne, čak šta više uzme titulu prvaka Evrope. Liverpool Milano ostaje zapamćena u anale Kupa i Lige šampiona zajedno kao jedna od najlužih, ako ne i najluža utakmica. U istoriji Kupa šampiona samo se jednom desilo i to je bilo u finalu Kupa šampiona 62. da Benfica prestigne
prednost Reala koji je imao do duše 3-1, ali ipak 3-1 je mnogo bolje nego 3-0 i Benfica je onda stigla na 5-3 i tako uzela titulu. Nešto slično uradio je Liverpool 2005.